Frizerski atelje Dragan, sterilno sokače bez broja. Koračamo kroz treću deceniju rada, konstantno inovirajući svoju ponudu. Frizerske usluge upotpunjene su kompletnom negom kose, preparatima renomiranih proizvođača u ovoj oblasti. U ateljeu Dragan radi se i profesionalna šminka i manikir. Za savršen svakodnevni izgled i za svečane prilike, tu je za vas Frizerski atelje Dragan. Danas u Vršcu promenljivo oblačno sa sunčanim intervalima i toplije nego juče. Duvaće i pojačan južni i jugoistočni vetar, naročito u večernim satima. Jutro se izmereno 6 stepeni, relativna važnost vazduha iznosila je 76%, pritisak je 1005 milibara i duvaće južni i jugoistočni vetar, koji će u toku prepodneva preći u južni vetar i koji će biti u pojačanju, a zatim će vetar skrenuti ka južnom i jugoistočnom, ali će biti u slabljenju. U toku dana oko 18 stepeni. U noći između 9. i 10. februara pretežno oblačno sa temperaturom oko 12 stepeni. Sutra oblačno, vetrovito, a temperatura slična današnjoj. Međutim, minimalna 11 stepeni, a u toku dana oko 18 stepeni. U nedelju još toplije. Mi najavili ovo februarsko proleće, a nigde proleće u Vršcu. Ono što smo imali utorak, čini mi se, imali smo. Najavljujemo to oblačno, pretežno, sunčano, a Vršcu samo oblačno posljednjih dana i to nekako snižava tu temperaturu sa 18, pa imamo osjećaj neki da je 15, 16, 12. Jeste, imaš pravo. Za to je sve kriv oblačni sistem iz Karpata, on donosi Karpatima padavine, ali nama ne donose. To su oblaci koji su iskorišćeni tamo negde na severu, pa se sad malo spustili do nas. I oni će eto malo prepodne više da budu kod nas, popodne će da pobegnu konačno malo više, ali ove stižu drugi oblaci sa zapada, jer na zapadu i severu Evrope je haos stvarno veliki, gde su ogromne padavine i gde su veliki oblačni sistemi koji dolaze do nas, ali oni izgleda nisu nešto dašnje što se padavine tiče, barem nam je toplo. Da li će sunčaniji biti ovaj vikend pred nama? Neće. Nažalost, već u subotu se povećava oblačnost, ona ide čak i do 80% i u nedelju i ponedeljak je čak i 100% oblačnost, a u ponedeljak i dobijemo i padavine. Tako da eto, to je sad sistem koji nam dolazi i koji će nam od utorka pokvariti vreme skroz. Ipak je ovo loše vreme na severu uticalo na nas. Pa jeste malo, jako je hladno, jedino u Rusiji gde su temperature stvarno niske. Danas, na primjer, u Moskvi je u toku dana 18 stepeni ispod nule, to je baš onako poprilično hladno. I to je jedino područje izgleda u Evropi gde je stvarno prava zima i gde ne popušta. Tako da, eto, u ostalim krajima Evrope, eto, u Španiji jeste da padaju ogromne padavine i kiša, ali su temperature poprilično visoke, od 9 do čak 17 stepeni, kao da je neki mart, a ne početak februara. Dok se taj oblačni sistem ne prenese skroz na nas, mogu da odahnu hronični bolesnici, srčani naravno treba da se čuvaju, možda bude malo blage glavobolje i poremećaj sna. Pa dešava se, eto, i imamo i primjer i kod nas da se to dešava, da naš, eto, naš kolega također je imao male glavobolje, to je, znači, uobičajeno za ovo doba, ali sve je krivo, ove vremenske prilike nisu baš idealne, jer je visoka vlaga, a pritisak i dalje još uvijek iznad malo normalne. I on se polako spušta, znaš, rekao sam da će u ponedeljak da bude najniži. Ipak karakteristike za današnji dan su različite u posljednjih
35 godina, pa imaš i one pretople i prehladne dane. Pa upravo tako, baš ovog 9. i 10. februara imamo temperature koje idu, čije su razlike čak i do 46 stepeni. Na današnji dan 2012. godine u Vršcu je izmereno 25 stepeni ispod nule, što je najniža temperatura u proteklih 35 godina, a zatim 2014. godine izmereno je plus 22 stepena. Znači, evo, viš, samo za dve godine je došlo do velike razlike. Imali smo i 2005. također veoma nisku temperaturu od 24 stepena ispod nule. Ali je više ovih viših temperatura i često se dešava da je u poslednjih nekoliko godina baš februar nešto topliji nego što je to bio ranije. A šta je posledica? Pa, posledica je promjena vremenskih prilika, El Niño koji nas zahvata trenutno, tako da on je glavni i najveći krivac za sve poremećaje. Znači, to Južna Amerika pati, na primjer Ekvador, Peru i Kolumbija, oni ne znaju šta će sa padavinama, dok, na primjer, Čile ima veliku sušu, visoke temperature i ogromne požare koje su se desile zbog toga. Eto, to su te neke promene koje, eto, se dešavaju, velike su vrućine u celoj Južnoj Americi i Australija, naročito njen zapadni deo, ima visoke temperature.